Iz još nerazjašnjenih okolnosti juče je izbio požar na gradskoj deponiji smeća u Šidu. Zbog ovog nemilog događaja, tokom celog popodneva i večeri iznad grada kretao se gust dim. Vatra je ugašena tokom noći, a u gašenju su pored tri vatrogasne ekipe učestvovali i radnici javnokomunalnog preduzeća Standard sa teškom mehanizacijom. Nešto posle 14 časova smo dobili i dojavu da se pojavio požar na deponiji. Odgovorno lice za održanje deponije odmah reagovalo, pozvalo je policiju, pozvalo je vatrogasne službe koje su u vrlo kratkom roku izašle na teren i odmah reagovali. Zahvaljujući brzoj reakciji vatrogasne službe, požar je gašen, međutim došlo do pojave jakog vetra i vetar je prouzrokovao da se požar proširi na veći deo deponije. A koliko vatrogasnih ekipa je došlo na lice mesta? Na lice mesta došlo tri vatrogasne ekipe koje su reagovale, ugasile su površinski požar, međutim požar se proširio u dubinu, te stoga se pojavlja gust dim. Za sada se požar ne širi, gust dim je posljedica tog unutrašnjeg požara, vatrogasne službe će i dalje biti pripravne da ako se pojavi plamen ponovo reaguju. Angažovanjem teških mašina ćemo da saniramo ovaj požar, da zaspemo upaljene površine još zemljom i da napravimo razmak da se ne bi slučajno zapalo ovo smeće koje za sada još nije zapaljeno. Znači pravimo fizički odvojimo ovo zapaljeni deo deponije od ovog koji nije. To je jedini način da se za sada reši ovaj problem paljenja deponije. Ovo nije prvi požar u toku ove godine, onaj prvi ste ugasili mnogo brže. Da, u toku leta često dolazi do paljenja smeća na deponijima, često dolazi do samozapaljenja, međutim mi odmah reagujemo i u vrlo kratkom roku to ugasimo. Tako bilo i sada da nije došlo do pojave, velikog vetra. Pored zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću Standard i vatrogasnih ekipa koje su radile na suzbijanju požara, na terenu su bili i predstavnici lokalne samouprave i policijski službenici koji su obavili uviđaj.